Naš tim, konstrukcija glavna ostaje onako kako smo je dr. Perica Stojanović i ja zamislili još pre 2-3 mjeseca. Tako da trenutno moj pomoćnik je dr. Aleksandar Ćirić, primarius, anesteziolog, moj dragi kolega i moj mentor. Šef hiruškog sektora je dr. Aleksandar Lilić i načelnik hirurgije ujedno. Šef internističkog sektora je dr. Zoran Jovanović i načelnik internog odjeljenja. I šef ovih dijagnostičkih grana je dr. Marija Vitanović, načelnica radiologije. Tako da to je osnovna konstrukcija preko koje funkcioniše ova opšta bolnica.